Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Neka vam bokovi budu opasani i svjetiljke upaljene, a vi slični ljudima što čekaju gospodara kad se vraća sa svadbe, da mu odmah otvore čim stigne i pokuca. Blago onim slugama koje gospodar kada dođe nađe budne. Zaista kažem vam, pripasat će se posaditi ih za stol, pa će pristupiti i posluživati ih. Pa dođe li o drugoj ili o trećoj strađi i nađe ih tako, blago njima. Dragi brate i draga sestro, dobrodošao u još jednu smokvu. Dopusti Gospodinu da te dotakne sa svojom riječju koju smo upravo čuli. Danas nas Gospodin poziva na budnost duha. Zapitajmo se koliko smo otvoreni poticajima Duha Svetoga, koliko smo spremni čuti njegove poticaje. Učiniti nas gluhima za poticaje Duha Svetoga i nebudnima mogu nas učiniti pretjerane brige za vremenite stvari, za naš posao. Mnogi upadaju u opasnost da postanu radoholičari, da mogu samo raditi i da nikad ne mogu naći mira i trenutke za biti s Gospodinom i slušati uistinu one poticaje duha. Stoga njihova pretjerana briga oko posla uguši u njima budnost duha koji prepoznaje poticaje Duha Svetoga. Biti budan znači biti sposoban prepoznati milosno vrijeme, odnosno učiniti da darovano nam vrijeme postane milosno vrijeme. Osoba koja je Duhu Svetom otvorena, budnoga i kreativnog duha, ona svoje vrijeme iskorištava da ono uistinu postaje milosno vrijeme, kairos. Osoba koja je budnoga duha, ona i u buci ovoga svijeta može biti povezana s Gospodinom. Osoba koja je budnoga duha može iskoristiti trpljenje na svoj duhovni rast i na spasenje drugih duša. Tko je duhom budan, drugačijim očima čita određene situacije i događaje koji se događaju. Bez te budnosti duha možemo pasti u očaj i ne iskoristiti milosnu priliku koja se zapravo krije u svakom trenutku. Često puta mrmljamo na križeve i na druge ljude koje nam Gospodin šalje u život, umjesto da ih ljubimo i da iskoristimo to kao milosni trenutak, kao jedno trpljenje koje Gospodinu prikazujemo s ljubavlju. Biti budan također znači znati čitati znakove vremena i znati prepoznavati opasnosti koje donosi ideologija svakoga vremena. To ne mogu osobe koje su duhovno uspavane, zavedene, zabavljene svime i svačim, one ne uviđaju te opasnosti, ne uviđaju te znakove vremena i ne znaju se postaviti. Misle da je sve super, divno i krasno, uljuljani su u neku lažnu sigurnost koju im taj svijet obećava na prvu, ali tu nema prave sigurnosti. Prava sigurnost jedino je u Gospodinu i u crkvi koja preživljava svaka progonstva i sve moguće nedaće. I upravo crkva je najbudnija u najtežim vremenima. Kada se crkvu najviše proganja, ona je najbudnija i najsnažnijega duha. Molimo Gospodina da nas razbudi od svega onoga nevažnoga i fokusira na ono uistinu bitno. Da budemo budna duha koji zna čitati znakove vremena, koji zna odgovoriti na potrebe vremena i koji zna svaku situaciju životnu iskoristiti da ona postane milosno vrijeme. Svako ti dobro i Božji blagoslov.